Ideja je bila da zapravo ovako nešto napravimo odmah tamo po usvajanju nove uredbe o koeficijentima. Međutim, onda smo odlučili zapravo da ćemo malo s time pričekati. Zašto? Pa zato da prvo ljudi dobe jednu, dvije, na koncu su dobili tri plaće, kako bi mogli zaključiti samostalno kolika je ta njihova plaća, kolika je ona recimo u odnosu na nekakvu prosječnu plaću, kolika je njihova konkretno plaća u odnosu na druge kolege na njihovim ustanovama, kolika je ona u odnosu na neke druge njihove poznanike koji rade na nekim drugim radnim mjestima. Time smo htjeli zapravo doći do čim objektivnijih rezultata o tome koliko su zapravo ljudi i na koji način zadovoljni novim koeficijentima, novim sustavom plaća koje je vlada implementirala početkom ožujka. Vrlo smo zadovoljni odazivom, dakle na anketu se odazvalo nekakvih 2000, skoro 2700 zaposlenih u sustavu. Potpuno je anketu ispravno popunilo, dakle, oko 70% tih ljudi koji su se odazvali i to je nekakav uzorak od skoro 1900 ljudi. To je, dakle, gotovo 10% zaposlenih u našem sustavu. Anketa je bila anonimna i, kao što sam rekao, bila je otvorena i za naše članove, ali i za sve druge zaposlene u sustavu, tako da ja vjerujem da je od ovih 1900 i određen relativno pristojan postotak onih koji nisu naši članovi. Usporedbe radi, reći ću vam samo da primjerice izlazne ankete se rade otprilike na nekom sličnom uzorku, dakle 10% biračkog tijela. Kada se provode nekakva ispitivanja javnog mnijenja koja se često vrte po našim medijima, ona se provode na nekim uzorcima recimo od 1000 ljudi u generalnoj populaciji. Tako da evo, zadovoljni smo i ti rezultati na neki način na temelju ovog uzorka nam daju sigurnost da to što smo dobili je zaista relevantno. E sad, ključni rezultati. Prvo pitanje koje smo pitali ljude je jeste li zadovoljni svojom pozicijom, dakle, odnosno svojom novom plaćom, kako ju je vlada od ožujka postavila. Potpuno nezadovoljni, dakle, ima otprilike 37% ovih koji su se izjasnili. Na to uglavnom nezadovoljnih ima još 39%. 21% onih koji su se odazvali našoj anketi reklo je da su uglavnom zadovoljni i svega 3% da su potpuno zadovoljni. Dakle, kada kombiniramo ove dvije kategorije nezadovoljnih, dolazimo do zaključka da je ukupno 76% od osoba koje su se izjasnile nezadovoljno novim sustavom koeficijenata.